4 Lošinjana i zlato u Helsinkiju. Olimpijske igre u Helsinkiju 1952. Natjecanje u jedrenju u klasi Star. Na startu čak 2 ekipe s Lošinja. Jedna pod zastavom Italije, druga pod zastavom Jugoslavije. Tko će pobijediti? Lošinjani sigurno, ali koji? Znači 1952. na olimpijadi u Helsinkiju u klasi Star pobjeđuju Agostino Straulino i Nicolò Rode ispred naših Karla Bašića i Marija Fafanđela iz razloga što su naša, odnosno jugoslavenska posada tada imali jednostavno staru i gnjilu jedrilicu, kasnili su na start, kasnili su sa pripremama i to je završilo tako kako je. Ovdje stojimo ispred jedriličkog kluba Jugo na Čikatu gdje se spremamo upravo na trening na moru. A pred nama je i vikend u kojem ćemo odjedriti regatu krstaša koja je unazad 8 godina prozvana regata lošinskih olimpijaca, upravo zbog tih olimpijaca koji su sudjelovali po olimpijadama u prošlosti ranijoj i kasnijoj. Znači, subotu se jedri navigacija u dužini nekih 30 milja na ruti Lošinj-Susak, Žalić i nazad u Lošinj, a u nedjelju su štapovi u Lošinjskom portu i tu je, recimo, ajmo reći, dosta dinamično jedrenje i zanimljivo gledateljima, Lošinjanima, turistima i svima koji su u prolazu u Lošinju. Sufinancirano sredstvima Europske unije iz Europskog fonda za pomorstvo i ribarstvo.